Pored standardnih aktivnosti i zadataka koje obavlja služba hemijske pripreme vode u termoelektrani Kostolac B, već nekoliko godina unazad ova služba pred sobom ima i niz novih zadataka, a između ostalog i učešće u projektu hemijske pripreme voda na novom bloku B3. Ono što je posebno značajno i što očekuje ovu službu u budućem periodu je akreditacija laboratorije za ugalj, jer po evropskim normama ova služba je dužna da vrši određivanje emisije CO2 u elektranama. To je posebno značajno sa stanovišta ekologije, istako je Pepo Stupar, šef službe hemijske pripreme vode u termoelektrani Kostolac B. Druga celina, ili da kažemo zadatak koji je već par godina radimo, je učešće u projektu hemijske pripreme voda na novom bloku B3. Služba hemije je dobila zadatak da učestvuje u ovom projektu, jer je to i novina u realizaciji tog projekta, jer se primenjuje sasvim nova tehnologija do sada koja nije korišćena u termoelektranama, to je sistem reverzne osmoze. Još jedan sistem koji se predstavlja za nas isto novinu je sistem za denitrifikaciju gasova pomoću selektivne nekatalitičke redukcije sa amonijakom. Također, do sada u termoenergetskim postrojenjima EPS-a nije korišćen takav sistem rada. I da napomenem, ono što nas sigurno čeka u narednom periodu je akreditacija laboratorije za ugalj, jer smo dužni po evropskim normama da vršimo određivanje emisije CO2 u elektranama, a to je značajno sa stanovišta ekologije.